Pa toliko autoritativan da u konačnici ne snima najvažnije u politici rezultate. Ne samo u politici. I jel imamo rezultate? Imamo. Toliko autoritativan da evo mnogi od ovih ljudi su upravo temeljem moje ovlasti i moje odluke dobili prigodu braniti boje Domovinskog pokreta, nositi liste i daj Bože da svi budu toliko autoritativni. A pogledajte sad malo i kontekst cijele ovih unutarstranačkih izbora. Pogledajte ko je konstrukt cijele situacije, cijele stranke, pogledajte način obraćanja, argumentiranost prilikom izražavanja, a pogledajte s druge strane plasiranje destruktivnih teza koje štete Domovinskom pokretu, izjava koje ne prezaju ni od čega, samo kako bi se pokušalo ostvariti što je moguće bolji rezultat. Na kraju ovo danas doista frapantno, šokantno, govorim to i kao gradonačelnik Vukovara, kao čovjek, kao prijatelj, da od svih tema u Hrvatskoj nekom padne na pamet atakirati čovjeka koji se bori za istraživanje masivnih grobnica i prokazivanje ratnih zločina od tih Hrvatina, znači jednostavno degutantno. Tako da svi mi ipak svojim izličajem govorimo tko smo i što smo, više od bilo kojih riječi. Dakle, gospodin Linarić je sa jednim teškim poslom, znate, u jednom sustavu i mimo tog sustava praktično se uhvatio nečega što je bilo na tragu i prosvjeda u Vukovaru, što smo započeli i zajedno da ubrzamo procese u državi. Jako pomogao toj našoj državi da prodiše i profunkcionira u tom smjeru. Je rečeno članova moje uže obitelji. Možete misliti kako je meni, koliko je meni to smiješno kad i koliko je očajan neko ko to poteže nakon tri mandata moja na čelu gradonačelnika. Znači, nisam li ja propitan, prokušan u bobu kroz ovih više od 10 godina. I ja sad, nakon što iza mene stoje heroji Vukovara, moram kome opravdavati to. Nikad nisam taj svoj background koristio, jer me sramota pokraj ovih ljudi koji su prošli kroz puno više toga pričati o tome. Ali moj otac je hrvatski vojnik, borbeni sektor, sa danima provedenima u Hrvatskoj vojsci, pričati o svom stricu, bilo bi hvala, i o nekakvim uništenim tenkovima, pričati o šogoru koji je na memorijalnom grobu, to je degustantno. Znači to, nažalost, evo moram se suzdržati tu stat. Jer tu to radi čovjek koji je danas bio prisiljen priznati ono što je bilo brižno, skriveno od svih vas u medijima, a to je background JNA, podoficirski čin i srednjoškolsko obrazovanje. Hvala vam lijepo.